Obeležavanje nedelje Crvenog krsta u Čačku počelo je uručivanje pomoći četvoročlanoj porodici Bajić za koju je prikupljeno 76.000 dinara i uplaćeno na račun oca Rodoljuba, koji sam brine o svoje troje dece uzrasta 10, 12 i 14 godina. Novac je prikupljen u toku akcije Vaskršnji radost za sve u kojoj su učestvovali volonteri Crvenog krsta i dece iz vrtića predškolske ustanove Moje detinjstvo. Ono što nam je posebno bilo važno jeste uručivanje novčane pomoći kao rezultat humanitarne aktivnosti porodici Bajić, zatim poseta udruženjima, šest udruženja, paraplegičara za udruženja za cerebralnu paralizu, društva za borbu protiv dijabeta, zatim udruženje slabovidih, gluvih i nagluvih, uručeni su im paketi za njihove članove kao i za sama udruženja, higijenski paketi za udruženja koje će oni svakako koristiti u svojim prostorijama. U nedelji Crvenog krsta realizovana su predavanje namenjena srednjoškolcima o sigurnosti na društvenim mrežama, a uređeno je i dvorište Crvenog krsta. Organizovane su i akcije dobrovoljnog davanja krvi. Ono što nas raduje jeste povećanje broja dobrovoljnih davalaca iz sedmice u sedmicu i polako se vraćamo na onaj broj darivanih jedinica krvi kao što je bio i pre COVID-a. Tako da zaista apelujem na Čačane, svakog četvrtka od 9 do 14 sati krv mogu dati u Domu kulture. Sekretarka Crvenog krsta pozvala je sugrađane da postanu volonteri Crvenog krsta u Čačku bez obzira na godine starosti. Upućena je zahvalnost donatorima, volonterima, lokalnoj samoupravi i svima koji na bilo koji način doprinose da grad Čačak bude sredina prepoznatljiva po velikom broju plemenitih i dobrih ljudi.